Kaže, vi sjedite sada u džamiji i učite, ne znam, fiksku nekakvu meselu, o nečemu pričate. Ja rob, sad je vrijeme pričati o misvaku. I sad je vrijeme pričati o tahijetul mesdžidu, sad je vrijeme pričati o potiranju po mestama a mi džamiju gubimo. Tačno, u pravu si. A reci mi šta ćemo uraditi? To je samo potvrda problema, njegova analiza. Šta je rješenje? Nemaš rješenja ko nije. Pa ja sam bar došao i sjeo u džamiju, naučio se kako ću potati po mestama da mi namaz bude ispravan. A ti nisi ni to. Čovjek uradi ono što može. Ja sam zadužen da uradim koliko mogu, da dam maksimum od sebe. Međutim, hoćeš da poletim ja? Šta želiš? Šta to može čovjek uraditi? Danas kaže šta je to, šta si uradio? Dobro, ja nisam ništa. Šta si ti živio? Haj kazi, šta si ti uradio, a da ja nisam? Dovim. Pa dobro, da li ja dovim, neko ostaje tome između mene i moga gospodara. Ja sam dao, možda sam i ja dao, otkud znaš. Šta si još uradio? Šta si ti uradio što meni na nije palo da uradim? Da uradim ja koji ti. To je naša slabost kolektivna. Naša kolektivna slabost, sami smo sebe do toga dotjerali i onda kad te pritisne, onda kažeš ne, hoćemo sad izlaz. Ne ide izlaz tek tako lako. To je ko čovjek, truje se alkoholom, duhanom godinama i onda kad ga pritisne, kad vidi da je to negdje da će još malo zakucati melek smrti na vrata, kaže doktoru, ne, rješenje mi daj odmah. Ne može tako. Trebamo maksimum dati od sebe. To je naše i kogod ne doživljava Mesirul Aksa da je to njegovo, bolje da ga nema. Jer nije shvatio osnove svoje vjere. Međutim, ima nešto što možeš, ima nešto što ne možeš. Što si u mogućnosti, ima nešto što nisi u mogućnosti. Poslanik s.a.v. prolazi pored Amara ibn Jasira i Sumeje, njegove majke, koju ubio zločinac na najsvirepiji način. I šta im kaže? Sabren ale Jasir. Ja sam poslanik, ja vam ne mogu pomoći. Vi ste moji sledbenici, ja vam ne mogu pomoći. Sabren, završit ćete u džennetu. Poslaniku bace mu na leđa, on na seždi baci mu na leđa iznutrice od deve. Komu je mako? Fatima. Pa je dovio protiv njih. Iako nisu smjeli poslanika zodirati jer ima jaku poleđinu, isto više da bi neko bio toliko siguran i smio da nasrne na Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Pa nije mogao tako, trpio. Ebu Bekr, uhvatili ga, Ebu Bekr prišao, brani poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ashabi bili, Ebu Zer izgovara, prima islam, izgovara riječ pred mušicima, polomili ga, kaže, kod crveni kip sam bio, samo od krvi. Jedva preživio. Znači, ima nešto što se ne može. A mi danas naše vrijeme najviše liči onome vremenu mekanskom. Ili nešto u tom smislu. Možda mi nismo u stvarnosti takvi, ali tako se ponašamo. Jer smo tako pocijepani po svim osnovama, isparčani i mi smo umjetnici muslimani da se parčamo i cijepamo i dijelimo. Nema veći umjetnika i nema niko da to zna specijalni uraditi. Samo ako negdje ima problem da se ljudi ne znaju podijeliti, nek se obrate nama. Napravit ćemo im plan za 24 sata, srušit će sve što su napravili, podijelit će se i na globalnim nivoima, nekakvim velikim i na novima institucija i politike, svega. Sad se svijet ujedinjuje i gleda uvijek neko da nekome priđe, da je neko ramenom uz nekoga, samo mi nećemo nikoga priđu sebe. Danas muslimani od lijepih, pohvalnih onih simptoma, naznaka jeste to što vole islam. I zaista muslimani vole islam. I to je, inša Allah, lijep pokazatelj za nekada u budućnost, za budućnost nekakvu. Ali ima drugi jedan problem. A to je što muslimani, mnogi muslimani, kažem sada, mnogi muslimani ne žele islam. Svi vole islam, ali ga jedan dobar dio ne želi. Zato nije kontradiktorno. Nije kontradiktorno. Nije. Voli, ali ne želi. Kako? Evo ja ću ukazati kako. Žena rodila dijete. I rodila ga i nakon mjesec dana ostavi ga i ode ona. Ode u Australiju, uda se.
I dole živi, zasnuje porodicu, ne zna o malom ništa. Kad jedan dan mali kuca na vrata, kaže mama, ko je? Mujo. Koji Mujo? Kaže, sin tvoj. Otvori vrata, momak Staso, srednjoškolac. Kaže, mama, Boga me to, ja sam živio dugo, nismo se znali, 15 odvojeni. Ja došao da živim kod tebe. Hoće li ga primiti? Hoće li neće? Neće ga primiti. Završena priča, bolo. To je taj vremenski period je učinio svoje. Ja tebe volim, ali te šta? Ali te ne želim. Ti si moj i ne mogu te mrziti. Ti si dio mene. To je suludo da kažem da te mrzim. Ali te šta? Ali te ne želim. Isto tako on voli islam, to je njegovo. Spomine što protiv islama, pa ćeš šta će tu raditi? Ti pokazat će ti da je istetovirao, tako, mjesec i zvijezdu. Hoćete upozoriti ime, ne dira, ja se ne stidim ovo pokazati nigdje. I on voli islam, ali ga ne želi. Dugo vremena, je tako, prošlo, rođen si, samo je nekakvi, je tako, povremeno nešto bilo, kao što je vam bili nekakvi povremeni kontakti za Bajram, poruku sine, kako se s dobro mama i do narednog Bajrama ništa, tako i muslimani, mnogi sa vjerom i nakon toga ne želi vjeru. I onda mi kažemo, mi moramo, nama je vjerovanje u Allaha i namaz i post i zekijat, to je bitnije uz veliko poštovanje Mesdžidul Aksau, to je naš simbol, ali to je bitnije od same džamije. Jer je hurmet poslanik, mu'mina vjernika, veći od hurmeta i Kaabe. Tako je rekao Rasulullah u hadisu Abdullah ibn Amra. Da nam neko shvatio da time želimo degradirati, Bože sačuvaj, mi znamo šta je Aksau, ali ima nešto je vrijednije od same džamije i od same Kaabe, a to je vjerovanje u Allaha. Pa to ko ne razumije, ne shvati, uvijek će biti problema. I ne bismo da branimo džamiju, da branimo zidine kao zidine, nego da branimo to zato što je to naše, zato što je to vjerski dio, da to je dio naše vjere. Zbog toga da se to brani. I da razmišljamo o odvajanjem od Allahovog puta, samo se vraćamo nazad. A neće to tek tako doći, Allah će s nama, kakva god da smo, Allah će s nama silovati. Može biti, a ne mora biti. Ali ako smo dobri, onda nam je sigurno obećao i pomoć i pobjedu. وَالَّذِينَ هُمْ مِنْ عَذَابِ رَبِّهِمْ مُشْفِقُونَ إِنَّ عَذَابَ رَبِّهِمْ غَيْرُ مَأْمُونَ. Koji se kaže boje Allahove kazne, kaže od Allahove kazne niko siguran nije. Niko siguran nije od Allahove kazne. Jer uzvišeni Allah azzawajal može blagodat koju imamo preko noći je promijeniti da to bude nedaća za nas. Lahko. Kao što se može, Allah se upliće između čovjeka i njegovog srca. Pa ako nisi iskren svome gospodaru i ako ne znaš čime te je zadužio i da se držiš propisa, neće to tek tako doći sve samo problemi koji se talože i gomilaju godinama, da se oni riješe u tome što će 10 muslimanskih zemalja sjesti za jedan sto i nešto dogovoriti. Nema od toga ništa. Ne ide to tako. To je proces. Može se desiti nekakvo čudo, ali se obično ne dešava. Nego da bismo pomogli očuvanju, vraćanju i očuvanju kudca, mi se moramo popraviti kao vjernici, kao mu'mini. Na globalnom nivou, svjetskom, muslimani, svi kompletno.